Nakon usvajanja zapisnika sa prethodne dve sednice, članovi opštinskog veća opštine Bačka Palanka su na danas održanoj 167. sednici veća dali saglasnost na odluku mesne zajednice Pivnice o finansiranju plate jednog zaposlenog sredstvima budžeta opštine Bačka Palanka. Saglasnost je data na osnovu odluke mesne zajednice Pivnice o postavljenju sekretara mesne zajednice na period od 4 godine. Članovi opštinskog veća opštine Bačka Palanka doneli su i rešenje o formiranju mešovite vaspitne grupe sa do 20% većim brojem dece za upis u radnoj 2019. i 2020. godini u izdvojenom odeljenju osnovne škole Branko Ćopić u Karađorđevu. U mešovitoj vaspitnoj grupi za uzrast dece od 3 godine do polaska u školu normativ je 20 dece, a rešenjem koje su većnici doneli formira se vaspitna grupa sa 24 dece. Zakonom o predškolskom vaspitanju i obrazovanju propisano je da osnivač može utvrditi manji, odnosno najviše 20% veći broj dece od broja koja se upisuju u vaspitnu grupu u skladu sa kriterijumima koje propisuje ministar. U izdvojenom odeljenju u Karađorđevu iskazana je zainteresovanost za 24 dece u mešovitoj vaspitnoj grupi, te su članovi veća doneli takvo rešenje koje je u skladu sa zakonom.